Kada je pre 9 godina počela sa radom, kompanija IGB koja posluje na teritoriji Inđijske opštine zaposlila je 133 radnika. Danas ova kompanija zapošljava više od 1650 radnika, od kojih čak 90% čine žene. Stručnost i motivacija zaposlenih ključni su faktori uspeha kompanije i njenog efikasnog poslovanja. Pa ja sam zadovoljna. Evo sad sam, nema ni mesec dana da sam napredovala sa lemilice na krimp i ja sam veoma zadovoljna. Što se toga tiče, mislim da ovde može mnogo da se napreduje. Čelnici lokalne samouprave na čijoj teritoriji posluje jedna od kompanija sa najvećim brojem zaposlenih u Srbiji ističu da IGB predstavlja snažan oslonac daljem razvoju lokalne zajednice. Sama činjenica kada razgovaram sa brojnim stranim investitorima svakodnevno, koji po 3 meseca zaista ima puno, i kada kažem da je kompanija IGB Automotive prisutna na teritoriji opštine Inđija sa 1600 zaposlenih i da oni šire svoje proizvodne kapacitete, ima značajnu ulogu i onako moram da priznam da to ostavi veliki utisak na svakog investitora, naročito kada govorimo o nemačkim i austrijskim investitorima. Gradnja novog proizvodnog pogona, čija vrednost radova iznosi 4,5 miliona evra, koja je u toku, omogućiće zapošljavanje još 500 radnika do kraja ove godine. Mi smo već počeli sa zapošljavanjem novih radnika, tako da već u nekom periodu za nekih 15 dana bit će cifra koju po planu treba da novi zaposlen da zaposlimo, će biti 200. Tako da smo krenuli sa tim zapošljavanjem i obukom da bi kada dođe novi objekat, kada dođe nove mašine i sva ostala oprema koja je potrebna, u novom objektu već imamo obučene zaposlene koje mogu da nastave sa našom proizvodnjom. Do kraja godine očekuje se da ova kompanija proizvede više od 18 miliona proizvoda, što bi značilo da će grejači i senzori napravljeni u Srbiji opremiti veliki broj vozila napravljenih u Evropi poput Mercedesa, Audija, BMW-a, Opela i drugih. Mi smo veoma zadovoljni poslovanjem kompanije. Radnici su veoma kvalifikovani i kvalitetno obavljaju svoj posao. Investicija koju smo pre 9 godina počeli, jednom rečju, predstavlja uspeh. Kompanija IGB osnovana je 2007. godine i bavi se proizvodnjom grejača za sedišta i volane, senzora za okupirano sedišta automobila, kablova za grejače sedišta i električnih kontrolnih jedinica. Treba istaći da kompanija IGB predstavlja jednu od najznačajnijih investicija u Srbiji i istovremeno je dobar primer uspešnog i produktivnog poslovanja ne samo na lokalnom, već i na regionalnom nivou.